Ovako su se u sali muzičke škole predstavili učenici svih odseka od 1. do 6. razreda i na svojevrstan način čestitali praznike svojim sugrađanima i porodicama koje su i njihova najvernija publika. Publika uvek uživa na našim koncertima, večeras je novogodišnji koncert, to je već tradicija u našoj školi da se održava. Mi se uvek radujemo u tom novogodišnjem koncertu, ja mislim možda čak više nego učenici. Zaista, to je jedna oko praktična atmosfera, bez ikakve tenzije, kao što se to dešava recimo kada su neke pripreme za takmičenje ili tome slično, tako da uživamo u novogodišnjem koncertu, a pogotovo uživamo kada shvatimo da je svake godine sve kvalitetniji i kvalitetniji. Novogodišnji koncerti đaka ove škole sa svih odseka postali su tradicija i prilika da se na najbolji način prikaže znanje i umeće koje inače mladi muzičari potvrđuju i tokom godine pobedama i značajnim priznanjima na raznim takmičenjima. Drugi koncert povodom nove godine priređuju najmlađi polaznici muzičke škole iz pripremnog razreda i muzičkog zabavišta.